Ono što je sada u zadnjih 10 do 15 godina primećeno, to je dijabetes tipa 2 koji se javlja kod dece, koji do sada nije bio, a to je usled sedentarnog načina života, usled opšteg trenda porasta gojaznosti u dečijoj populaciji, sa manjkom fizičke aktivnosti, usredsređenost na sedenje, na gledanje televizije, uračunar, igranje igrice, znači sve to dovodi, grickalice, smoki, čips, čokoladice, nepravilan način ishrane, dovodi do toga da se dijabetes tipa 2 češće javlja i da su deca gojaznija sve više i više i da se kod njih javlja taj tip dijabeta. A sama razlika između dijabetesa tipa 1 i 2 je u tome što se tip 1 javlja u detinjstvu, od starta je insulin zavistan, a dijabetes tipa 2 je nešto što se javlja u odrasloj dobi, nije zavistan od insulina u početku, ali to ne znači da neće doći u jednom momentu i u tu fazu, zato što se pankreasne ćelije polako, postepeno iscrpljuju, ne mogu više da produkuju insulin i u tom momentu šta ćemo raditi? Mi moramo da insulin damo putem injekcija. To je, ne treba odugovlačiti sa tim načinom lečenja, mada je kod nas postoji među velikim brojem pacijenata jedno uvreženo mišljenje da kada ste došli do insulina da je vaš život savršen, ali to uopšte nije tako. Jeste da neko možda mora jednu dozu, neko dve, neko tri, neko četiri, ali ti problemi se najbolje rešavaju insulinskom terapijom. Ovo je godina od... U ovoj godini se obeležava 100-godišnjica pronalaska insulina. 1921. godine je prvi put primljen ekstrakt pankreasa u lečenju dijabetesa i na taj način dijabet koji je do tada bio smrtonosna, neizlečiva bolest, je prešao u jednu bolest koja može da se drži pod kontrolom, ne da se izleči, ali može da se drži pod kontrolom i više nije sa smrtnim ishodom. Zanimljivo je da za lečenje dece od dijabeta i mi imamo specijalnu bolnicu. Jeste, to je produženo lečenje i edukacija tih pacijenata koji su, nažalost, oboleli od dijabeta i oni dobijaju tu smernice za dalji način svog života, koriguje se doza insulina, jer kod dece je specifično da su velike varijacije u vrednostima šećera, zato što su oni u periodu rasta i razvoja, kada se u samu regulaciju nivoa šećera upliću i neki drugi hormoni, kao što su polni hormoni, kao što je hormon rasta, kortizol i tako dalje, to su sve kontraregulatorni hormoni insulina, ali dobro, to za neku drugu priču. I ovo jeste, tu deca dolaze kada je novo otkriveni dijabet sa klinika u Beogradu, u Kragujevcu, širom Srbije. To je jedino mesto gde oni mogu dalje da sprovedu svoju edukaciju, korekciju terapije, da se nauče jednom određenom specifičnom načinu života, načinu ishrane, primjeni insulina i da se njihova bolest drži pod kontrolom. Tu naravno i njihovi roditelji dosta uče i onda mogu da pomognu deci kada odu na kućno lečenje. Jeste i to, a sa druge strane još nešto da naglasim, ukoliko ima neko od dijabetičara u porodici, bilo bi lepo da se pređe na taj način ishrane koji se savjetuje za dijabet, jer se na taj način cela porodica počinje pravilno hraniti i ima benefite od takvog načina ishrane, a ne nikakva neka ograničenja, jer je sasvim dobro, znači smanjiti količinu ugljenih hidrata u svakodnevnom unosu, imati dobar procenat zastupljenosti proteina i masti u svojoj ishrani i to naravno ukombinovati sa kakvom takvom fizičkom aktivnošću, ako ništa drugo, makar šetnjom kilometar dva svakoga dana i da taj način sačuvamo svoj organizam za dane koje dolaze i da budemo što bolji i što zdraviji u svojim nekim starijim danima.